Mračna realnost ukrajinske kontraofanzive za vojne lekare je teška situacija jer svakodnevno moraju da amputiraju ud za udom, pomažući ukrajinskim vojnicima da se oporave od rana zadobijenih na minskim poljima na Zaporoškom frontu, piše Washington Post. Veliki broj ukrajinskih vojnika tokom kontraofanzive dobija teške telesne povrede i strada jer nailazi na mine, piše američki list koji je razgovarao sa ukrajinskim vojnik-lekarom Dmitrijem Mijalkovskim. Teško minirana ruska odbrana usporila je ukrajinski napad. Ukrajinski vojnici plaćaju skupu cenu, kakvu pojedini medicinski radnici nisu vidjeli ni u jednom ratu do sada. Mine su svuda. Naša bolnica svakog dana primi najmanje 2 vojnika stradala od mina. Nedavno je u jednom danu operisano 11 takvih boraca. Nekima od njih je određena amputacija, rekao je Mijalkovski. Zbrka tetiva, kostiju i mišića, ništa nije na svom mestu, opisao je situaciju sa kojom se susreće zbog ranjavanja vojnika od eksplozije mina, ortopedski hirurg koji je iz inostranstva došao na ukrajinski front. Anatomija je potpuno uništena, unakažena, telo ne može da se oporavi i regeneriše, rekao je govoreći o ranama vojnika. Zapadni mediji često pišu da su minska polja koja je postavila ruska vojska efikasna. U tom kontekstu, američki državni sekretar Antony Blinken je kazao da će ofanziva oružanih snaga Ukrajine trajati još mnogo meseci, a Washington je počeo da snabdeva oružane snage kasetnom municijom. Prema informacijama Ruskog ministarstva odbrane, ukrajinske trupe su od početka kontraofanzive izgubile preko 43.000 ljudi i preko 4.900 komada oružja. Među uništenom ukrajinskom opremom je 26 aviona, 9 helikoptera, 1831 oklopno vozilo, uključujući 25 nemačkih tenkova Leopard, 7 francuskih tenkova na točkovima AMKS i 21 američko borbeno vozilo pešadije Bradley.